Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Predsednik vlade Aleksandar Vučić i predsednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor ocenili su da su odnosi Srba i Mađara u usponu i da dva naroda uz razumevanje događaja iz prošlosti gledaju u evropsku budućnost. Vučić je razgovarao sa Pastorom o značajnim infrastrukturnim projektima u Srbiji, posebno projektima koji će delom biti realizovani na teritoriji Vojvodine, kao i o pronalaženju rešenja za konkretna pitanja i probleme građana Vojvodine. Pastor je istakao da je za Vojvodinu veoma važno unapređenje putne mreže, izgradnje pruge i puteva, jer to doprinosi bržem povezivanju ljudi, većem broju investicija, boljem životu i boljem standardu naših građana. A ministar prosvete Srđan Verbić ističe da je vlada Srbije usvojila predlog izmjena zakona o osnovnim sistemima obrazovanja i vaspitanja i da će prosvetni radnici koji idu u penziju sada moći da odu kada ispune jedan od uslova, to su ili godine staža ili godine starosti. Prema važećem zakonu oni bi morali da idu u penziju kad napune jedan od uslova, to su 45 godina starosti ili 40 godina radnog staža, a zbog toga bi im bila umanjena penzija za 0,34%. Sada su u mogućnosti da biraju ili će u penziju otići sa jednim ili sa dva uslova, kaže ministar prosvete Srđan Verbić. A ove nedelje počinju radovi na rekonstrukciji, odnosno preslačenju ulice Milenka Pevca u Starim Banovcima od benzinske pumpe MOL do pumpe Lukoil, puta ka Vojki od nadvožnjaka u dužini od 400 metara i ulice Cvije Kukolja u Novoj Pazovi. Direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević istakao veliku potrebu za sanacijom svih saobraćajnica zbog njihove velike oštećenosti i najavio za ovu nedelju početak radova na proširenju zgrade Osnovnog suda u Staroj Pazovi i početak druge faze radova na izgradnji sportske hale u Golubincima. Ovom prilikom on je apelovao na sve vozače da poštuju privremeno postavljenu saobraćajnu signalizaciju dok traju pomenuti radovi. A u Vojki je juče održana partizanska slava Vojačke partizanske vatre u znak sećanja na početak oružane borbe protiv fašizma i na poginule sugrađane. U toku Drugog svjetskog rata života je dalo oko 300 Vojčana, čije su imena uklesane u spomenik u centru sela, a oko 300 Vojčana se vratilo iz rata. Rekao je Petar Dobrodolac, predsjednik mesne organizacije Subnora Vojka, istakavši da je ovo selo 1945. godine dočekalo i slobodu, iako su mnogi još poginuli i te godine na Sremskom frontu. U prisustvu nekolicine živih učesnika rata i građana mesne organizacije Subnora, opštinska organizacija i mesna zajednica Vojka položili su vence na spomenik u centru sela, na spomenik na mesnom groblju, kao i na nekadašnjoj železničkoj stanici Vojka. Ekipa Zdravka Jankovića i Zorana Gašparovića pobedila je na juče održanoj 20. manifestaciji Banovački kotlić koja je organizovana ispred restorana Priča u Novim Banovcima. Drugo mesto pripalo je ekipi Ribara Gule iz Belegiša, na trećem mestu je ekipa iz Borče. Takmičilo se 15 ekipa iz Staropazovačke opštine, Zemuna, Borče i drugih mesta. Pehar i diplome uručeni su najuspešnijim takmičarima, a medalje najmlađem i najstarijem, kao i ženi takmičaru. Organizaciju Banovačkog kotlića pomogli su opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci. U nastavku dnevnika govorimo o sportskim temama. U prijateljskoj utakmici fudbaleri Radničkog i prvoligaš Inđija igrali su juče u Novoj Pazovi nerešeno 1-1, a omladinac iz Novih Banovaca je sa Cementom u Beočinu igrao nerešeno 0-0. Obe utakmice su odigrane u okviru priprema za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina. A vreme sutra sunčano uz blagi pad temperature, ali i dalje tropski toplo. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura oko 22, maksimalna dnevna oko 34 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.